Osnovci koji su u samoizolaciji od ponedjeljka 9. novembra nastavu na daljinu moći će da prate na programu radija i televizije Republike Srpske. Pogoršana epidemiološka situacija dovela je do zatvaranja osnovne škole Vuk Karadžić u Novom Gradu, pa učenici ove škole nastavni plan i program realizuju putem nastave na daljinu. Novogradska osnovna škola zatvorena je jer je veliki broj nastavnika u izolaciji. Trenutno nemoguće naći zamjenu preko Zavoda za zapošljavanje. Svi su već negdje angažovani. Zbog nedostatka nastavnog kadra od kuće rade i nastavnici ove škole u izolaciji koristeći dostupnu tehnologiju. Nisu roditelji svi u iste mogućnosti da imaju laptop ili računar ili nešto, znači isključivo preko telefona, znači preko Viber grupa. Ja radim od kuće, iako sam u izolaciji, pošto mi je zdravstveno stanje nije baš tako loše. Za učenike koji zbog mjera izolacije ne prisustvuju redovnoj nastavi, nastavu na daljinu realizuju i druge škole u Srpskoj. Preko raspoloživih alata i aplikacija i na neki način pokušava se da domesti taj nedostatak redovnog pohađanja nastave. Nastava na daljinu od ponedjeljka ponovo će biti emitovana na programu Radio Televizije Republike Srpske. Snimanje je u toku. Putem malih ekrana znanje će osnovcima prenositi već poznata lica, ali i nova koja su prvi put pred kamerama. Trema je veoma prisutna. Odlično se za sad snalazim i mogu da pohvalim vašu vrijednu ekipu sa RTRS-a koji nam dosta pomažu u svemu. U prvom ciklusu snimanja angažovani su nastavnici iz Trna, Slatine, Prnjavora i Prijedora. Mi ćemo sad dati mogućnost da svi učenici u Republici Srpskoj, bez obzira gdje se nalaze, bez obzira u kojoj lokalnoj zajednici imaju, znači, ako ne mogu hađati nastavu u svojim učionicama, imaće nastavu preko Radio Televizije Republike Srpske. Dok su pojedinim osnovcima draže školske klupe, drugima više odgovara nastava na daljinu. Ima i onih koji kažu da način sticanja znanja nije presudan da bi savladali gradivo. Ko hoće da uči može da postigne svoj maksimum u svim uslovima. Što se tiče srednjoškolaca iz Pedagoškog zavoda ističu, ukoliko dođe do prekida klasične nastave, za njih će u tom slučaju biti primijenjen elektronski način.